Na zasjedanju Skupštine Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti 7.12.2019. godine ovaj organ donio je odluku kojom se usvaja Deklaracija o državi Bosni i Hercegovini. Naučnoj i akademskoj javnosti publikacija deklaracije predstavljena je u Sarajevu povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine 29. februara 2020. godine. Svaki pokušaj etničke podjele Bosne i Hercegovine i bilo koji oblik ugrožavanja teritorijalne cjelovitosti države predstavlja najviši oblik neprijateljstva, protiv čega se moraju ujediniti sve patriotske snage i upotrijebiti sva raspoloživa sredstva. Bilo koja aktivnost s ciljem formiranja bošnjačke države na dijelu teritorije Bosne i Hercegovine smatra se veleizdajom, koja se nipošto ne smije dopustiti, glasi posljednji od 33 poglavlja deklaracije. Bošnjačka nacionalna fondacija sponzorirala je izradu, publikaciju i promociju deklaracije.